bit ću potpuno transparentan, pošto neko prati, kao što sam rekao, neću ići, nisam bio kod kriminalnog tužioca zamenika Jadranke Dedić zbog pokušaja ubistva, jer da ona zaista htjela to da odradi, ona bi me pozvala prvi, drugi dan i monstrum i uhapsila bi ga odavno i poziv bi bio častan i uredan za pokušaj ubistva, za krivično delo, a ne za način povređivanja mog. Dakle, ja sam podnao 2 krivične prijave protiv nju za razrešenje njeno i krivično procesuiranje zbog saučesništva u tom krivičnom delu. I dakle, ne očekujem odgovor od višeg javnog tužilaštva, to je najvišeg vrhovnog i ovoga visokog savjeta tužilaštva, jer su to isto, nažalost, povezana bagra, moram da kažem, to su dokazali, sve pričam s dokazima. Ali Ustavni sud je nadležan i oni će se vaditi možda da na mailove oni su dužni da odgovore i odgovarali su. I moji mailovi su apsolutno sa punim imenom i prezimenom, potpisom i čak i JMBG-om i povezani često i sa predmetima i dokazima mnogobrojni. Dakle, uskoro ih čeka Ustavni sud, još koji dan dokumentovano sve, koji dan zbog nečeg drugog, dakle, to sam de facto odlučio čvrsto. Ustavni sud i dobit ću sve njih, oni moraju da budu razrešeni, krivično procesuirani, jer ova banda ovako ne može više da hara Srbijom i čini niz teških krivičnih dela.